nailazi jedna od najelitnijih jedinica armije BiH, 502. Viteška brdska brigada, na čijem je čelu komandant pukovnik Hamdija Abdić. Počasni naziv Viteška, ova brigada zaslužila je pobjedama na svim ratištima u zoni odgovornosti 5. korpusa. Podsjetimo se učešća u operaciji Tigar Sloboda 94, kasarne Grabež, a u augustu prošle godine elitne jedinice predvođene Tigrovima razbile su linije Martićevi Četnika, oslobodile Plitvička jezera i spojile se sa jedinicama Hrvatske vojske. U septembru prošle godine, za samo 40 sati borbe i nakon 50 pređenih kilometara, 502. oslobađa Bosanski Petrovac. 10. oktobra Tigrovi su oslobodili Sanski most. Takozvane Matice Republike Srpske krajine području Plitvičkih jezera zasadu Crnovac spajaju se sa jedinicama Hrvatske vojske. Svečanoj bini približava se 503. slavna brdska brigada koju predvodi njen komandant brigadir Muhamed Delalić. Formirana je 17. augusta 1992. godine, a izdvajamo borbe na Grmoško-Srbijanskom platovu, Hasinu vrhu, Uzelčevoj glavici, Trnjaku, te oslobađanje Velića, Abdića, Liskovca, Pećigrada. Hrabri Cazinjani značajne poduhvate postigli su u borbi protiv domaćih izdajnika. Sa uspješnom realizacijom, čime je zasluženo ponesen naziv, počasni naziv.